واغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم sudbina, sve je projektovano već unaprijed i određeno, mi samo živimo ono što je već Bog odredio. Samo da se to desi što je već u Allahovom znanju, pa i ova naša maršruta ovda kroz ovu Srbiju, bivšu Jugoslaviju, evo, ugleda smo džamiju, nisam iz Novog Kuda prolazim neko Amerika, ovdje povode, gledam kažem svom sinu, idemo iz Rožaja, Glava, Gusinje, tam smo jedan vikend, turneju, sa rejsom smo nastupali i Boru iz Podgorice. I evo vraćamo se kući za Bosnu, za Zenicu, Džemariviju. Evo, hajde reko, bar nešto reknemo. Ono što nas veže i sve zajedno muslimane svijeta i što po čemu se prepoznajemo, ovo, jedan od načina naše prepoznavanja jesu i ove džamije. Kad vidiš monaru, odnos kontaš ima ovdje muslimana, ima nas još nešto što nas mora vezati, preto da to ovako danas usput kažemo. Ko me ne zna, ja sam u Zenici, Hafiz Čajlakovića, možete na YouTube ako imate pogledat moja nastupa, pričanje, predavanje i tako dalje. Pa sam bio gost u Crnoj Gori i u Sanđaku, glavno u Novom Pazaru sam bio godinu i pol, dvije godine dana. I tako dalje. Putujem, evo, ovo je blizu Prijepolja, tako? Yes. Tako, čuli smo, idemo u Priboj, Prijepolje, Bijelo polje i tamo Berani, pa tamo to zapamtio sam kuda se smo, kuda se krećemo. Da vam kažem što nas, na svojoj vjeri, po čemu ono, smo mi sretni, što nam je Bog dao ovu ljepotu, što je ljepše biti musliman i vjernik nego griješnik. Recimo sad, kad bi neko ko nije musliman, konto bi nakon 2-3 sata vožnje u koju kafanu gdje bi dobro pečenje pojeo, a vjernik, musliman konta gdje će doći džami, planet, pa se razladiti, abdestiti i tako dalje. I to je jedna ljepota. Pa možeš se sastaviti na vas, pa možeš se skratiti kao putnik, mora da imamo ako nema vode. Uglavnom, Allah kaže u Koranu, vama džala, alaikum fi dini min hareć, ništa vam u vjeri nije učinio teškim. Znači, kad Bog kaže da tako, onda je sigurno tako. Ko kaže da je teško biti musliman, on ne zna šta je biti musliman. Teže je biti griješnik. Teže je se trovati, pušiti, recimo, ovog primjera. Ili pit, alkohol, drogirati, krasiti. Da, to je teže, to je obavez, velika obavez. Što je njemu ljepšo kafanje, kad njemu ljepšo džamije? Sam ovdje problem ovdje i u srcu, kako se ja sam osjećam, ali fizički je lakše biti musliman. Kad je teško je postati, ako se najbolji način čišćenja, ako govoriš o postu, što je teško postati? I ovi blagiju, ne znam ja, i ovi što treniraju, uzmite vi jednog boksera, koji on, patnju ima da bi on dobio prvo mjesto. Koliko on energije, on mnogo šlepere, koliko sam proizvodio, kad bi on pretvorio na njemu da radi, koliko on u teretani radi trenira. Tako da, evo i ovaj mihrab, ova hidla nas veže, sve muslimane svijeta. Pored toga, na prvom mjestu rekao bi, jedan nam je Bog. Milijarda muslimana na dunjalku vjeruju jednog Boga. Nemamo dva Boga ko u nekim religijama, razumijete? Znači, mi svi muslimani, Kinezi, Afrikanci, Amerikanci, i ovi i oni, i vjerujemo u jednog Boga. Znači, jedan jedini Allah. Zato Allah Kur'an mi kaže, mi učimo kolo vela, evo i vi učite ovdje, ono, baš zbog toga što se u kolo vela govori da je Bog jedan. Kulluhu Allahu ehad, reci Allah je jedan, nema ništa, samo Allah postoji, sve drugo je nula, sve drugo će nestati. Ako kaže da postoji žel tvoj otac i djeta, će su pravi dobro, nema je. Namet samo Allah ima, nestaće i ove zemlje i ovog svemira, sve će se uništiti. Znači, samo Allah ima, on je vječni koji ne
većina Kur'an, jer je Allah u same, Allah je to u njemu se sve obraća, pa kaže ko je sa Allahom je u to, jer je on utočište svega. Nemaš, nemaš kur bježat mimo Allah kad je sve njegov, nemaš kur bježat, i ti si njegov, svi, čak i čafiri su Božja stvorenja. Ja i teatre, kad gledam, meni Bog nam gleda. Kaže, vidi teatre, pa šta? Pa njega je Bog stvorio, i njega Bog hrani. I njegove srce radi kako Bog govori, ne kako on hoće. Ne može njegove ni bubrezi raditi kako on hoće. I kaže, teatrijeva sjena čini Bogu svešta. Neće ne vidi. Jer je ne mere produžiti smanjiti mu svoju sjenu. Mnogo koliko ga je Bog stvorio. Znači, sve je Bogu pokorno. I milom, i silom. I njemu se sve obraća. Pa je Allah u samet, znači Allah je samet. Njemu se, kad Bog mu se obrati, onaj, on će mu se pokazati. Jedan je zvao samena svog, pa pogriješio preko samena. A zvao kipa, pa mu se odazvao Allah. Samo što je pogriješio, a nije, nije Boga zvao. I on je, vladim jebi, vladim ljudi. Allah nije nikoga rodio. Nije nikom je otac, niti njega porodio. Vladim je kula kupu, vladim, njemu ništa nije dao. Opet je on, zato je ovo nas vježi jedan Allah. Ja koga god vidim da pada na seždu, brat, kako Allah kaže, nema mu'mina, vjernici su braća. Šta imamo već zajedničko? Jednog pejgambera. I Kinezi, tamo je 150 miliona Kineza muslimana. Ja najviše budem i vidim Kineze koji rekuštavaju, sve se pitam je zovem muslimani. Ma ne idem u glavu, čuj, Kinez, znaš kad sad kontaš Kinez, vidi on klanja. Ali 150 miliona muslimana Kineza ima da tamo živi. Znači, imamo jednog pingambera. Ne imamo više, ovo zadnji pečeta svih pingambera. Hamida je slava, kuša, hada, donosimo. Šta nas još vidi muslimani svijeta, imaju tako ovdje. Kur'an nam je jedan. Ne imamo dva musala. Jedan Kur'an. Gdje god dođeš u koju zemlju, u Arabiji, bilo gdje, imamo jedan Kur'an. Znate koliko Biblija ima vrsta? 354 neki Biblija ima. Mi imamo jedan Kur'an. I imamo, u Bosni imamo oko 300 hafiza. Ne znam, imamo ovdje u ovom regionu hafiza i kako to u Srbiji ima hafiza. Ponekli. Sa jednom nulom manje. Ja, sa jednom nulom. 30, ja. A dobro, mašla. A znate koliko u Pakistanu ima hafiza? Pakistan. Ona je zemlja ovako, ako se već romašna, ali ima jatomsku bombu, ona je ovako, onako, jaka je, vojna sila. Ali ima puno hafiza. 8 miliona hafiza ima u Pakistanu. 8 miliona. Tamo nema nigdje džamija bez hafiza. Tamo se teravija satom kvajna, skupi. Eto, voli Kur'an. Znači imamo jedan Kur'an. Šta smo pobrali? Jedan Allah, jedan poslanik, jedan Kur'an, imamo kiblu. Ovo je naša mjesta. Mi se svi okrećemo prema istoj kibli, prema Mekke, prema mjestu koje je Allah najdraži. I to nas veže. Znači, imamo orientaciju. I ove su džamije naše mentiri, naši simboli. To je ta ljepota džamije, kad vidi vjernik džamije se obrati. Obrati, ja kažu, kroz Gršku, kad idemo nađe, pa vidiš džamije, kad imamo se manaj. Znači, kibla je naš orijentir i to je naše prepoznavanje. Šta imamo još dvije stvari koje nas vježu? Imamo sela. Iz Kinezu nas zove selam na ikom preč, kao ikom selam. Ne veziš, ne znaš kinijski. Jer jedan je selam na čita dunjava. I selam će se nazivati dženetu. I još imamo jednu stvar koju sam sad ja radio prije podne. Šta je? 20. Ezan. Ezan je isti za sve muslimane svijete. I u Nemerci Ezan isto uči. Jesu, to je dovoljno ono da se osjećamo kao braća, a drugo, ovo sve drugo je stvoreno, nebitno u odnosu na ovo što smo pobrali, što nas veže i ono što nas, što osjećamo i bliskost, evo ja se osjećam, eto ono, ko, što ima sad veze, ko je? Bosanac, Albanac, Srbin, Švaba, bez obzira, neće nas Bogu me zapitat koji si bio nacije, nego koja ti je vjera. Jer po zastavu Muhammeda Islama bilo je Afrikanaca, Abesinaca, Perzijanaca, Arapa, Nerapa i tako dalje. Znači, šta je bitno? Bitno je da vjeruje jednog Boga, da znamo ko nam je poslanik i koja nam je vjera. Neće svoje uvjeti živiš i to je eto, na neki način. Ali za ovo, za vječno, za naše zbližavanje, jeste ovo najvažnije da smo Allahom pokorni i da se potom i prepoznajemo. I prepoznat ćemo se na sudnjem danu. Umet Muhammedov će biti obilježen. Znate po čemu? Neće tam biti na sudnjem danu gdje bi Albanci ovdje, gdje Bošnjaci, gdje Egipćani, gdje sam razumio, muslimani po grupama, ne. Samo umet Muhammedov, ako god je vjeru u Muhammeda i slijedio ga, on je umet, bez obzira da živi u Srbiji i Hrvatskoj Americi, nije bitno. Da ne znate da ovo pogrešno. Po čemu ćemo se mi prepoznati? Po abdestu i po namazu, jer ćemo biti goli. I
Zamislite, Umer, Muhamedov, sve zajedno. Ne veze ko je niko gdje živio, ni ko je profesor, ko je školu imao, nego ko je vjerovao Allaha i ko je sredio svog poslanika. Ovo je sve drugo nevažno. Gdje smo jedno javno, ali za Ahiret, za sunji dan, bit ćemo prepoznati. Naš je poslanik prepoznat, kaže, kao šarene konje i crne, koji budu zavdeseli, bit će obilježeni. Nurun avdesa. I kad se avdesiš malo pojača, kaže, što dalje bude, bit će više osvijetljeno. Ne moraš dalje odlak ova, a ako mori do kolina se ne moraš, ali pojačaj nur, taj po čemu će se, po čemu ćemo biti prepoznati. Pa molim Boga da budemo u tom vladu prepoznati kao umet Muhammedu i ovako da se ženete zajedno nađe. Salam alejkum.